Gospodine Nikoliću, opštinsko veće razmatralo je odluku upravnog odbora javnog preduzeća Gradska toplana o reprogramu neizmirenog duga za grejanje kupaca stambenog i poslovnog prostora uz otpust zatezne kamate. Recite nam na što se konkretno znači odnosi ova odluka, šta podrazumeva? Pa vidite, ovo je odluka koja je nastala na bazi preporuke Ministarstva ekonomije i lokalne samouprave. Mi smo tu preporuku prihvatili, smatramo da može dati neke pozitivne efekte u delu likvidnosti, znači da se popravi likvidnost u toplani boljom naplatom od dužnika, a na druge strane da korisnici koji nisu bili u situaciji, bilo su korisnici poslovnog ili stambenog prostora, da pod ovim povoljnim uslovima, znači otpis kamate u celosti, mogu da u određeni broj rata izmire svoje dugovanje i tako da i oni imaju pogodnost, a i mi ćemo imati pogodnost u smislu poboljšanja likvidnosti koja nam je preko potrebna. Zapravo mogu da kažem da i nama od strane Vlade Republike Srbije u aprilu mesecu, odnosno svim toplanama koje su uzele mazut na pozajmicu kao robni kredit, izvršen otpis kamate. Mi smo dobili otpis u iznosu od 2 miliona dinara, pa shodno tome je ova preporuka navedenog ministarstva i u tom pravcu bila da i mi prema korisnicima da im omogućimo i olakšamo da izmire svoje zaostale obaveze, a tekuće obaveze normalno idu uz ove. I to je kod nas na bazi urađene analize utvrđeno da imamo 41 milion nenaplaćenih potraživanja, od toga 773.000 ide na nenaplaćenu kamatu, koja bi se znači potencijalno mogla da se otpiše, a kamata u Gradskoj toplani se računa od 5. meseca 2010. pa praktično do danas. Tako da je to period za koji je nastala ova kamata i mi smo zainteresovani da sa svakim korisnikom koji odluči da izvrši, odnosno da potpiše ugovor o reprogramiranju, da kažem, duga, uz istovremeno otpust kamate, nama bi dobrodošao. Uradili smo u tom ugovoru će biti i prava i obaveze i naše i korisnika. Uradili smo skalu za stambeni prostor, posebno za poslovni, tako da u zavisnosti od visine duga moće da sklope poravnanje i da se taj dug plati u 3, 6, 9, 12 ili 24 rata. Kažem, sve zavisi od veličine duga, mi smo to dali u jednoj kliznoj skali, pa će svaki korisnik sebe naći u tome. To bi bila suština znači, ovog našeg zahteva prema osnivaču za usvajanjem, odnosno donošenjem odluke o primjeni ovakvog načina otpusta duga prema korisnicima koji imaju zaostala dugovanja. Naravno, ono čemu je, da kažemo, bilo dosta reči, jeste i razmatranje tarifnog sistema za obračun isporučene toplotne energije za tarifne kupce, odnosno to je ono uvođenje kalorimetara koje ste često pominjali. Pa, mogu da kažem da mi napokon, hteli ne hteli, i mi u toplani, a i naši korisnici, smo u obavezi da pređemo na novu metodologiju i nov način obračunavanja, merenja, obračunavanja i naplate toplotne energije u kilovat satima. Dugo se o tome razgovaralo, pokušavalo se i u ranim periodima, međutim, moram da kažem da prvi preduslov je bio da se stvore tehnički preduslovi. Tehnički preduslovi. Mi smo u programu KFE 3, koji je završen, predvideli i to, tako da imamo u ovom momentu ugrađenih 111 kalorimetara, što je, rekao bih, veoma dobro, veoma dobar potez, i time se stvara uslov da se, kažem, vrši očitavanje počev od nastupajuće grejne sezone. Tarifni sistem nam je neophodan
da bismo mi mogli da shodno zakonu o energetici pristupimo metodologiji koja je normalno propisana od strane Ministarstva energetike i da sračunamo ukupne i variabilne i fiksne troškove kako bismo došli do cene po kilovat satu. Sada sa ovakvim tarifnim sistemom, znači normalno to treba da ide pred odbornike Skupštine opštine, mi ćemo normalno kad se usvoji, ne vidim razloga da se ne usvoji, preći na, kažem, na jedan sasvim nov način i time ćemo biti u situaciji da i mi kao proizvodjači i distributeri toplotne energije i naši korisnici da krenemo u štednju, odnosno u energetsku efikasnost, u zavisnosti od kretanja spoljnih temperatura i u zavisnosti od toga da li neko u tom periodu je u prostorijama koje se greju ili ne. Tako da očekujemo da, normalno, uz brojne probleme koje će se javiti, brojne nedoumice, jer ipak moram da kažem, to je jedan proces koji će, znači ne može da se to sada odjednom za tri dana promeni, ali ćemo počeo 1. oktobra krenuti sa time i onda ćemo sa skupštinama stanara sve one nedoumice i tako dalje u hodu razrešavati, a za to će ipak trebati vremena da se sve to dovede u red. U vezi sa tarifnim sistemom je još jedna tačka o kojoj su odbornici pozitivno odlučili, a to su izmene finansijskog plana poslovanja za tekuću godinu. Na što se konkretno odnose ove izmene? Da vidite, mi smo naš finansijski plan zapravo usvojen je 28. decembra prošle godine i mi smo u tom momentu planirali svega 400.000 dinara za ugradnju kalorimetara. Međutim, s obzirom na to da smo definitivno uslovljeni da od 1. oktobra krenemo sa, kažem, merenjem, obračunom i naplatom, mi smo sada morali da ugradimo sve kalorimetre koje imamo na zalihi, to su 111 kalorimetra, ali sada nameće se sada jedan nov, da kažem, zadatak koji ranije nije postojao. Sa uvođenjem merenja moramo da imamo baždarene kalorimetre. Shodno uredbi, mi moramo da te kalorimetre baždarimo, tako da nam je potrebno procenjena vrednost je 1.200.000 dinara, kako bismo mogli da raspišemo javnu nabavku i da se da jedno od specijalizovanih ustanova koja se time bavi može to da uradi. Pošto smo planirali 400.000 dinara, neophodno nam je još 1.000.000 dinara, tako da imamo sa pozicije, sa druge pozicije, to je rekonstrukcija toplovoda ovde u centru grada, dom vojske na potezu od doma vojske do OTP banke, koji nećemo rekonstruisati, da 1.000.000 dinara sa te pozicije prebacimo na ovu novu poziciju i da sa 1.400.000 dinara možemo da raspišemo javnu nabavku i da se izbaždare ti kalorimetri i da 1. oktobra možemo da krenemo sa merenjem, ali na bazi tačno sertifikovanih da oni tačno mere. Onaj deo koji se odnosi na kupce, odnosno korisnike toplotne energije kada su kalorimetri u pitanju, troškovi, od instalacija, troškovi instalacija, znači ovih gradskih, odnosno mrežnih, su na nivou toplane, a u stanu, odnosno stambenom prostoru ili poslovnog samog korisnika. Da li će to biti nekih pogodnosti za stanare pri nabavci kalorimetara? Pa vidite ovako, upravo ste to dobro konstatovali. Cilj je da pojasnimo iz silne ove priče šta u praksi to znači. Toplana znači je odgovorna do podstanice i mi smo u podstanicama ugradili kalorimetre, a od podstanica pa prema tim stanovima su stanari odgovorni. Postoje nekoliko zastupnika stranih firmi koji imaju te kalorimetre, odnosno te delitelje toplote, u zavisnosti šta, kome šta od stana zahteva, i oni su spremni da razgovaraju sa predstavnicima Skupštine stanara, da im objasne zapravo šta bi se ugradilo, koliko bi to koštalo i tako dalje na samim radijatorima. Međutim, potrebno je ovo da uradimo, pa ćemo onda mi da budemo neka spona između tih dobavljača potencijalnih i naših korisnika, odnosno stanara, da oni međusobno to jednostavno odluče šta će i kako će. Jer, kažem,
izdatak i obaveze samih korisnika da u svojim stanovima to ugrade, ukoliko normalno žele da imaju merenje i da po tome budu plaćeni.